Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Bijaše židovski blagdan, pa Isus uziđe u Jeruzalem. U Jeruzalemu se kod ovčjih vrata nalazi kupalište koje se hebrejski zove Becata, a ima 5 trijemova. U njima je ležalo mnoštvo bolesnika, slijepih, hromih, uzetih. Bijaše ondje neki čovjek koji je trpio od svoje bolesti 38 godina. Kad ga Isus opazi gdje leži i kad dozna da je već dugo u tome stanju, kaže mu: želiš li ozdraviti? Odgovori mu bolesnik: gospodine, nikoga nemam tko bi me uronio u kupalište kad se voda uzbiba. Dok ja stignem, drugi već prije mene siđe. Kaže mu Isus: ustani, uzmi svoju postelju i hodi. Čovjek odmah ozdravi, uzme svoju postelju i prohoda. Toga dana bijaše subota. Židovi su stoga govorili ozdravljenome: subota je, ne smiješ nositi postelju svoju. On im odvrati: onaj koji me ozdravi, reče mi: uzmi svoju postelju i hodi. Upitaše ga dakle: tko je taj čovjek koji ti je rekao: uzmi i hodi? No ozdravljenik nije znao tko je taj, jer je Isus nestao u mnoštvu što se ondje nalazilo. Nakon toga nađe ga Isus u hramu i reče mu: eto, ozdravio si, više ne griješi da te što gore ne snađe. Čovjek ode i javi Židovima da Isus onaj koji ga je ozdravio. Zbog toga su Židovi počeli Isusa napadati što to radi subotom. Dragi moji, hvala Isus i Marija. Danas vidimo Isusa koji čini čudo. I dolaze Židovi i ne čude se tome čudu, nego traže rupu gdje je sve cijelo. I fora je u tome što mi ljudi često, umjesto da imamo, da ti Židovi u stvari, trebali su upoznat bolje Isusa, začudit se zašto je on to napravio, ko je on, šta je on, a oni se zanimaju za gluposti. Želim vam reći da mi isto ljudi, ja prvi ponekad volim više neke senzacije nego samoga Boga. No, neke druge stvari. Umjesto da upoznam bolje Isusa, mene više zanimaju neka, ne znam ti ja, proroštva, viđenja, neke apokaliptične stvari, kad će kraj svijeta i tako. Želim reći da mi ljudi često zaboravljamo na dragoga Boga. Jer, kažem, najvažnija je stvar upoznati Isusa. Ko je on? Šta je on? Zaljubiti se u njega, jer Boga se, dragi moji, ljubi. A ne se zanimati više za neke stvari. O, kad će kraj svijeta? Koga briga? Isus sam kaže: čekajte me. Isus sam kaže: ja ću doći vaše da ustrajete. Da ustrajete u ljubavi prema meni. Zato, dragi moji, to je možda fora, ne znam, neke tamo stvari, ratovi, što se dešava po svijetu, ono, neke zanimacije, ali najvažnije je upoznati dragog Isusa. Najvažnije je se zaljubiti u njega. Najvažnije je s njim prebivati, navezati s njim živu relaciju. Znači, nemojte biti kod Židovi kojih zanima samo da opre neka pravila, neke tamo, zaboravljaju i ne vide da je kod njih došao Mesija, i koji hoće da ih nauči ljubiti, koji hoće da ih nauči da je Bog živ, da je On osoba, da On hoće živu relaciju. On hoće da ih nauči živu relaciju sa dragim Bogom. No, budite pametni, nemojte se toliko zanimati za neke tamo stavari sa strane, neke atrakcije, nego naučite se ljubiti dragoga Boga kako treba, jer to je stvarno najvažnija stvar. I samo će se ljubav brojati u nebu. Jer
To je najvažnija stvar, ljubiti Boga, jer ovo sve ostalo prolazi, Bogu hvala i samo ljubav ostaje. Amen. Tako neka bude.